Poštovani građani, ovo lice vam je poznato dugi niz godina. Ovo lice vam je poznato kad se radi o zaštiti prirodnih resursa. Ovo lice vam je poznato kad se štitio Nacionalni park Sutjeska, kad smo ga spašavali od zločinačkih mini hidrocentrala. Ovo lice vam je poznato kada smo spašavali Višegrad i okolinu od zločinačkog rudnika nikla, zajedno sa Emirom Kusturicom. Ovo lice vam je poznato sa nizom akcija koje sam proveo zadnjih 30 godina sa svojim ribarima i ekolozima u Palama i regiji. Ovo lice vam je poznato po čuvenom korona ustanku iz 2020. godine. Kada smo sa ekolozima, kada su moji zeleni i ja sa ekolozima i mještanima digli revoluciju po pitanju zločinačkih hidrocentrala, odnosno uništavanja rijeka i prirodnih resursa i prirodnih ljepota. Ovo lice vam je poznato iz Narodne skupštine Republike Srpske, kada sam 17. februara uspio sa svojim zelenim da se izborim 2021. godine, da se izborim da Narodna skupština konsenzusom usvoji deklaraciju o zaštiti rijeka Republike Srpske sa zakonskom snagom, što znači dokumenta kojim se stavlja moratorij na izgradnju zločinačkih mini hidrocentrala i nalaže revizija svih koncesionih dozvola od 2005. do 2020. godine. Ovo lice vam je poznato kako u Palama i regiji, tako i u Republici Srpskoj po svojoj borbi za opšte dobro. Ovo lice vam je poznato po svom programu zelenog održivog razvoja, koji jeste ujedno i program zelenih Srpske ili ekološke partije Republike Srpske. Ovo lice vam je poznato po projektu Srpska za 21. vijek, po nacionalno odgovornoj politici koju vodi i za koju traže podršku zeleni Srpske od svih institucija i svih partija parlamentarnih u Republici Srpskoj. Ovo lice vam je poznato ovih dana u izborima kroz predstavljanje našeg avangardnog programa zelenog održivog razvoja, programa koji je spasonosan za Republiku Srpsku, koji predviđa avangardna rješenja iz oblasti elektroprivrede, koji uvezuje drvnu industriju i srpske šume u koncert državni sa javno-državnim partnerstvom, koji predlaže maksimalna ulaganja u poljoprivredu, u pravom smislu riječi, znači 2 milijarde u sljedeće 2 godine, koji predlaže uvezivanje turističkih potencijala Republike Srpske, posebno turističkih potencijala srednjeg istoka Srpske i istoka Srpske. Ovo lice vam je poznato po prijedlogu za održavanje sabora koje smo iznijeli ovih dana, tačno na Svetog Jovana Usekovanija. Otišli smo prema Akademiji nauka, Senatu, prema Mitropoliji, prema oba univerziteta, boračkoj organizaciji i svim parlamentarnim partijama sa inicijativom da se održi Svesrpski sabor Republike Srpske na Aranđelovdan 21. novembra 2022. godine, na dan kada je zvanično u Dejtonu priznata Republika Srpska. Da se taj sabor održi u Pijemontu Srpstva i Pijemontu Republike Srpske, a to su Pale. Ovo lice vam je poznato po tome što će i na ovim izborima pokazati i dokazati da su zeleni Srpske potreba Republike Srpske, potreba svake porodice Republike Srpske, da naše afirmativno, avangardno i nacionalno odgovorno djelovanje jeste i bit će putokaz za novo vrijeme Republike Srpske, srpskog naroda i svih građana Republike Srpske u njoj. Ovo lice se zove Nikola Lazarević, on je kandidat predsjednik ekološke partije Republike Srpske ili Zeleni Srpske. Ovo lice je kandidat za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Ovo lice traži podršku da građani Republike Srpske konačno daju podršku zelenim i da u Narodnoj skupštini zaštiti im i šume
i rude, i zemljište i sve ostalo kao što sam zaštitio rijeke. Hvala.